U obraćanju na hitnoj sjednici Generalne skupštine UN-a, palestinski ambasador Iyad Mansour pozvao je svijet da poštuje međunarodno pravo i pozove Izrael na odgovornost. The only path forward is justice. Jedini put naprijed je pravda za palestinski narod. Nemojte zaobilaziti zakon, nemojte ga kršiti, nemojte ga izdati, da biste izašli u susret Izraelu. Podržite ga i to bezrezervno. To je ono zbog čega smo ovdje kao ujedinjeni narodi, da spasimo buduće generacije od pošasti rata. Izraelski ambasador Gilad Erdan rekao je da bi sva pažnja svijeta trebala biti usmjerena samo na Hamasov napad od 7. oktobra i izraelske napore u samoodbrani da uništi one koje je nazvao čudovištima, koja su ga počinila. This is not a war with the Palestinians. Ovo nije rat s Palestincima. Izrael je u ratu s genocidnom, džihadističkom, terorističkom organizacijom Hamas. Izrael, demokratska država koja poštuje zakon, ratuje protiv nacista današnjice. Israel against modern day Nazis. Jordanski ministar vanjskih poslova usprotivio se tvrdnji Izraela da poštuje međunarodno pravo. How many wars? Koliko je još ratova do sada bilo i koliko je ljudi u njima ubijeno u našem regionu? Šta su dobro oni donijeli? Izraelu nisu donijeli sigurnost, niti će ikada. Nikome od nas nisu donijeli sigurnost. Prijatelji moji, pravo na samoodbranu nije dozvola za nekažnjeno ubijanje. Kolektivno kažnjavanje nije samoodbrana. To je ratni zločin. Generalnoj skupštini se i dalje obraćaju predstavnici više od 100 zemalja članica UN-a. Glasanje o ovoj rezoluciji moglo bi uslijediti već poslije podne ili na večer po lokalnom vremenu. Gabriel Elizondo, Al Jazeera, at the United Nations.